Dvogodišnji Veljko Stojković ima atrofiju mozga koja se javila kao posljedica retkog neurodegenerativnog poremećaja izazvanog genetskom mutacijom. Zbog toga je Veljku potrebna ugradnja sonde koja će mu olakšati gutanje i uopšte unos hrane u organizam. Malenom borcu neophodna su sredstva za nastavak lečenja u inostranstvu, a potrebno je mnogo novca. U pitanju je humanitarna akcija za Veljka Stojkovića koja je ovih dana jako aktuelna, pogotovo što je to njegov otac Darko Stojković je odavde iz Niša i tako dalje. Mislim, samim tim je priča još više onako, čini mi se, i prisnija i emotivnija i lokalizovanija u tom smislu. Nije nam prvi put da radimo humanitarne akcije. Mi smo ranije sarađivali i sa Bankom dobročinstva, sa Marinom Adamović. Igrali smo predstave koje su bile i humanitarnog tipa. Takođe imali smo i igranja predstava u saradnji sa, recimo, udruženjima gluvih i naglovih, gradske organizacije Niša. Tako da nama kao amaterima, koji smo u akademskom pozorištu, koji isključivo sve ovo radimo iz ljubavi, iz hobija, naravno da nam nije strano da igramo humanitarno i šta više, za nas je to jedno veliko, veliko zadovoljstvo. U četvrtak 27. aprila od 20 sati u Niškom kulturnom centru biće odigrana predstava Kući koja je rađena po tekstu Ljudmile Razumovske, a u režiji Davida Alića. Govori o mladima koji nemaju dom, porodicu, korene, ali imaju jedni druge. Nastala je 2019. i do sada je na raznim festivalima u zemlji i regionu osvojila mnogobrojne nagrade. Svi znamo šta je usledilo 2020. i onda naravno 2020. i 2021. naše pozorište nije moglo da radi zbog svih ograničenja, broja mesta i tako dalje, pošto je naša scena mala, ali eto, na inicijativu neke nove ekipe, neke nove generacije, prošle godine smo samo inicijativno obnovili predstavu Kući, sami u potpunosti, i eto, ta predstava je nekako krenula da živi i konačno je zaslužila svoje mesto i na repertoaru akademskog pozorišta, a mogu neskromno da kažem i na festivalima prošlogodišnjim i ovogodišnjim širom naše zemlje i regiona, gde smo mi za godinu dana 13 nagrada osvojili sa tom predstavom, što svakako nije mala stvar. Cena ulaznice je 250 dinara, a sav novac prikupljen prodajom biće usmeren za lečenje malog Veljka. Oni koji nisu u mogućnosti da dođu na predstavu, Veljku mogu pomoći slanjem SMS poruke 1465 na 3030.